Mađarski premijer Viktor Orban kritikovao je danas kao apsurdan i perverzan predlog Evropske komisije o fondu za oporavak od posledica korona krize kojima se velika sredstva izdvajaju relativno dobrostojećim zemljama. Mislim da finansiranje bogatih novcem siromašnih nije dobra ideja, rekao je Orban u intervju u državnom radiju Košut. Evropska komisija je predložila prikupljanje 750 milijardi evra na tržištima kapitala, a sredstva bi se distribuirala u obliku grantova i zajmova zemljama Evropske unije za oporavak od korona krize. Najveću korist od plana imala bi Italija 172,7 milijardi, zatim Španija 140,4 milijarde, pa Poljska 63,8 milijardi, pokazuju podaci komisije u kojoj je Politico ima uvid. Mađarska bi prema tome mogla da dobije 15 milijardi evra, od kojih su 8 milijardi grantovi, a 7 zajmovi. Situacija je takva da novi sistem distribucije koji su nam predstavili predstavlja apsurdno i perverzno rešenje zato što više resursa daje bogatima nego siromašnima, rekao je Orban. On je dodao da treba proučiti predlog komisije i izrazio zabrinutost zbog učešća Mađarske u zajedničkom zaduživanju na finansijskom tržištu u tako velikom obimu. Predlog bi, kako je objasnio, značio da mađarski državljani moraju da preuzmu odgovornost za otplatu duga Grčke, Italije ili Francuske i da ga vrate ako one to ne mogu.